Pa radili smo naporno na pripremama. Juče sam odigrao 90 minuta, osjećam se jako dobro i sigurno da smo u ovom momentu spremni. Pa napravili smo niz od 8 utakmica u kojima nismo primili gol, tako da se iskreno nadam da ćemo nastaviti u tom ritmu i da nećemo primati golove. Pa ovo sigurno da je dosta lakše igrati uz njega jer on ima iskustvo i u tom pomjeranju našem defanzivnom, tako da uvijek ima prave savjete i puno se lakše osjećam kad igram pored njega. Pa sigurno da je titula sa Partizanom i sa reprezentacijom da se ode na neko veliko takmičenje.